a sve kupce u Sarajevu, ali i u okolini, posebno ljubitelje domaćih proizvoda, obradovaće informacija da je otvoren novi Bingo tržni centar na Stupu. Najveći BH trgovinski lanac Bingo otvorio je još jedan centar u Sarajevu. Ovo je 180. Bingova poslovnica, a prostire se na 8000 metara kvadratnih prodajnog prostora. Dakle, evo, ovo je prva naša posebna poslovnica sa specijalnim asortimanom. Dakle, ono što je Merkur imao, mi smo malo proširili ponudom namještaja i tekstila i obuće, ali otprilike to je stari sadržaj, dobro poznata lokacija. Dakle, Stup, bivši Merkur. Na otvorenju upriličeni su brojni popusti na odabrani asortiman, te poklon paketi na kolu sreće za kupovanu u iznosu od preko 100 konvertibilnih maraka. Pozivamo one koji nisu danas uspjeli da nam se pridruže i sutra. Bićemo spremni sutra neke popuste da poklonimo kupcima, ali i nagrade. U sklopu hipermarketa nalazi se i kafić, te igraonica za djecu. Posjetioci novo otvorenog centra sa osmijehom na licu pozdravili su bogatu ponudu koju nudi kompanija Bingo. Pa obzirom da sam stalni posjetilac Bingovih prodavnica, interesovalo me što je ovo sad, što se otvorilo, i evo, tek smo ušli, malo prije ja i supruga, pa divno ima svega, mislim, tako da ćemo baš pomno sve da obiđemo i da vidimo za nas nešto da nađemo, naćemo sigurno. 11. novembra Bingo otvara svoju 181. poslovnicu u Tuzli, a ovo je ujedno i najveći projekat ove kompanije. Bingo City centar će se prostirati na 40.000 metara kvadratnog prostora, a specijalni gosti povodom otvorenja bit će Hari Matahari i Amel Čurić.